Dobrodošli u novu emisiju 5 minuta za biologiju na kanalu Nauke i umetnosti. Da li znate koliko je trenutno sati? A da li ste znali da i vaš organizam i određene ćelije trenutno znaju koja je doba dana i da je za to upravo zaslužan unutrašnji sat organizma? Baš o ovoj temi govorit ćemo u današnjoj epizodi serijala Poslednjih 10 Nobelovaca. Cirkadijalni ritam predstavlja jedan od unutrašnjih periodičnih ritmova koji se još naziva i dnevno-noćnim ritmom. Bitna karakteristika svakog ritma u organizmu jeste njegova periodičnost koja kod cirkadijalnog ritma iznosi 24 sata. Svi unutrašnji ritmovi igraju važnu ulogu u regulisanju velikog broja važnih fizioloških procesa kod sisara. Cirkadijalni ritam nedvosmisleno je jedan od najviše izučavanih unutrašnjih ritmova organizma. Usko je povezan sa centralnim unutrašnjim satom organizma koji se zapravo nalazi u prednjem delu hipotalamusa. Podsjetimo se da hipotalamus ima veoma važnu ulogu u kontroli emocija, učenja i pamćenja. Pored centralnog unutrašnjeg sata organizma, postoji časovnici na periferiji tela koji su pronađeni u brojnim tkivima i organima kao što su jetra, bubrezi, srce, koža i mrežnjača. Suprahijazmatična jedra hipotalamusa igraju veoma važnu ulogu jer s vremena na vreme sinhronizuju periferne časovnike i usklađuju cirkadijalni ritam sa trajanjem obdanice i noći. Cirkadijalni sistem predstavlja veoma složen deo ljudskog organizma. Početni deo ovog sistema je oko, koje detektuje svetlost, dok je najvažniji organ ovog sistema pinealna žlezda, odnosno epifiza koja proizvodi melatonin. Melatonin je neurohormon koji je presudan za funkcionisanje unutrašnjeg časovnika organizma. Kod ljudi se melatonin sintetiše tokom noći, stoga se svetlo smatra jednim od najmoćnijih usklađivača cirkadijalnog ritma. Zanimljivo je da unutrašnji sat kod ljudi nema tačno 24 podeoka, već 24,2, ali dnevna izloženost svetlosti omogućava održavanje časovnika u 24-časovnom formatu. Neophodno je spomenuti i druge navike koje imaju ulogu u sinhronizaciji dnevno-noćnog ritma, kao što su vreme i raspored obroka, fizička aktivnost i različite društvene aktivnosti. Mnogobrojne istraživanja ljudi sa izmenjenim cirkadijalnim ritmom, odnosno ljudi koji su zamenili dan za noć, pokazala su alarmantne efekte na zdravlje. Neki od poremeća koji se mogu javiti su povećanje učestalosti nastanka malignih oboljenja, poremećaj spavanja, poremećaj digestivnog sistema, neurofiziološki problemi kao i kardiovaskularna oboljenja. Smatra se da su svi navedeni efekti povezani sa gubitkom usklađenosti unutrašnjih satova organizma međusobno, ali isto tako i usklađenosti sa okolinom. Ne tako davne 2017. godine je uručena Nobelova nagrada iz oblasti medicine ili fiziologije trojici naučnika upravo za otkrivanje molekulskih mehanizama koji kontrolišu cirkadijalni ritam. Dobitnici nagrade su Jeffrey Hall, Michael Rosbach i Michael Young. Jeffrey Hall je rođen u Njujorku, završio doktorske studije na Univerzitetu u Vašingtonu, a nakon toga je radio kao istraživač na Kalifornijskom tehnološkom institutu. Od 2002. godine je zaposlen na Univerzitetu u Maine-u, gde je radio i u trenutku dobijanja ovog prestižnog odlikovanja. Michael Rosbach je takođe iz Sjedinjenih Američkih Država. Doktorirao je na Tehnološkom institutu u Massachusettsu, a svoju karijeru je dalje nastavio na Univerzitetu u Edinburgu u Škotskoj. Od 1974. godine zaposlen je na Brandeis Univerzitetu u Waltmanu u Americi. Michael Young, takođe Amerikanac koji je doktorirao na Univerzitetu u Teksasu. Stručno usavršavanje nastavio na Stanfordu. Od 1978. godine zaposlen na Rockefeller Univerzitetu u Njujorku. Za sam kraj, spremili smo vam neke korisne savete kojih bi se trebalo pridržavati. Neophodno izbjegavati izloženost veštačkoj svetlosti pola sata pre spavanja. Počnite dan rano kako zbog obaveza ne biste ostajali budni do kasno u noći. Nikada ne remetite ritam spavanja duže od 3 dana.
Do sljedeće epizode razmislite o upotrebi mobilnih telefona i ostalih elektronskih uređaja kasno uveče. Vidimo se naredne nedelje. Hvala na pažnji.